Dobroveče, pratite vesti radio televizije Stara Pazova. Pripadnici saobraćajne policije policijske uprave u Sremskoj Mitrovici su prilikom kontrole saobraćaja na području Srema otkrili četvoricu vozača koji su učinili prekršaj nasilnička vožnja. Policija je u Staroj Pazovi zaustavila 46-godišnjeg muškarca koji je vozio kamion sa 3,38 promila alkohola u organizmu i 44-godišnjeg vozača Renaulta sa 2,32 promila, a u Pećincima takođe 44-godišnjaka kako upravlja Volkswagenom sa 2,42 promila alkohola u organizmu i bez vozačke dozvole. Nakon zadržavanja, ovi vozači su privedeni nadležnim prekršajnim sudijama. Apeluje se na sve učesnike u saobraćaju, a posebno na vozače da dosledno poštuju sve saobraćajne propise radi svoje i bezbednosti drugih učesnika u saobraćaju. Od početka godine u saobraćajnim nesrećama poginulo je 47 osoba, dok je povređeno više od 1300. Brzina je ubica broj 1 na putevima ne samo u Srbiji, nego i u Evropi, kaže pomoćnik načelnika Uprave saobraćajne policije Zlatko Belencan. Pripadnici Ministarstva unutrašnjih poslova Uprave saobraćajne policije do 19. februara sprovode međunarodnu akciju pojačane kontrole saobraćaja usmerenu na otkrivanje prekršaja koje čine vozači autobusa i kamiona. Od početka godine otkriveno je čak 4000 vozača koji su upravljali automobilom pod dejstvom alkohola, a čak 40.000 njih je prekoračilo brzinu. Visoki predstavnik Evropske unije Josep Borelj sazvao je za 27. februar sastanak na visokom nivou u okviru dijaloga Beograda i Prištine u Briselu. Učešće su potvrdili predsednik Srbije Aleksandar Vučić i premijer privremenih prištinskih institucija Albin Kurti. Visoki predstavnik uz podršku specijalnog predstavnika Evropske unije Miroslava Lajčaka održat će odvojene sastanke sa liderima, nakon čega će uslediti zajednički susret. Kako se ističe na sastanku, će biti reči o predlogu Evropske unije o normalizaciji odnosa između Beograda i Prištine. U Minhenu je danas počela 59. Minhenska bezbednosna konferencija, a na njoj će učestvovati veliki broj međunarodnih zvaničnika, kao i šefova vlada i država i predstavnika međunarodnih organizacija i civilnog društva. Konferencija se održava do 19. februara, a teme skupa će biti izazovi spoljne i bezbednosne politike sa posebnim akcentom na rusko-ukrajinski sukob. Predsednik Srbije Aleksandar Vučić poručio je po sletanju u Minhen da veruje da će se uspešno izboriti za interese Srbije i najavio da će u Minhenu i razgovarati sa predstavnikom Francuske Emanuelom Macronom i kancelarom Nemačke Olafom Šolcom. Predsednica vlade Srbije Ana Brnabić sastala se danas sa ambasadorom Slovačke Fedorom Rosohom, koji je simbolično predao od predstavnici vlade ček povodom donacije vakcina protiv COVID-19. Vakcine proizvođača Pfizer isporučene su 13. januara u našu zemlju i radi se o 300.000 doza prilagođenih varijanti Omikron i 20.000 doza originalne vakcine. Vrednost donacije je blizu 6,3 miliona evra. Ova donacija je istorijski najvrednija donacija humanitarne pomoći u istoriji Slovačke. Prikupljanje pomoći ugroženima u Turskoj i Siriji organizuje se širom Srbije i Udruženje žena Mimoza iz Novih Banovaca odlučilo je da se uključi u akciju, pa će tako od danas do nedelje prostorije Doma kulture u Novim Banovcima biti otvorene od 15 do 19 časova za ovu namenu. Najpotrebniji su ćebad, vreće za spavanje, šatori, plinske grejalice, plinske boce, zimske jakne i džemperi, agregati, ručne lampe, konzervirana hrana, hrana za bebe, pelene, sredstva za higijenu. Apel je da to budu nove stvari, a da odeća bude čista i upakovana u kese. Zbog velikog interesovanja poljoprivrednih proizvođača za izdavanje EID broja, Poljoprivredna stručna služba Sremska Mitrovica vršiće izdavanje EID broja poljoprivrednim proizvođačima u zgradi opštine Stara Pazova i utorak 21. februara od 9 do 13 časova, kao i prethodne dve nedelje u sali za venčanje.
Maksimalna maloprodajna cena dizela biće za 3 dinara jeftinija u narednih 7 dana i koštaće 194 dinara, dok će benzin biti skuplji za 3 dinara i iznosiće 171 dinar za litar. Izveštaj o poslovanju i finansijski izveštaj našli su se kao glavne tačke dnevnog reda na godišnjoj skupštini opštinskog udruženja penzionera. Sa svojih 9 mesnih udruženja broje blizu 1200 članova, što je značajno povećanje članstva, a i aktivnosti je bilo u zavidnom broju. Uz redovna druženja, organizacija penzionera je tu da svojim sugrađanima trećeg doba pomogne. Nadaju se da će i u narednom periodu biti određene vrste paketa pomoći, a svako mesto udruženje nabavlja med i ogrev po pristupačnim cenama i na rate. Za novog potpredsednika izabran je Pavel Kardelis, a predsednik Rade Nestorović kaže da je sada najaktuelnije prijavljivanje penzionera za odlazak na rehabilitaciju u banje o trošku PIO fonda. Prijave se primaju u mesnim organizacijama penzionera do 2. marta. Golubinačke mačkare, tradicionalna manifestacija uoči uskršnjeg posta, ove godine će se održati sutra i preko sutra, 18. i 19. februara. Prvi dan je rezervisan za pokladno jahanje, a u nedelju od 14 časova će ispred katoličke porte krenuti karnevalska povorka, koja će prošetati kroz centar sela, a ispred dvorca Šlos će se održati muzičko-zabavni program i predstavljanje svih učesnika. Pored domaćina očekuju se brojni gosti iz zemlje i inostranstva. Mačkare ili premundureni dani predstavljaju stari pokladni običaj star preko 250 godina, koji predstavlja prikazivanje magijsko-religijske radnje i poklapa se sa dolaskom novog vegetacionog ciklusa, kada se sve usmerava na stimulaciju plodnosti, poljoprivrednih kultura, stoke pa i ljudi. Tokom ove manifestacije meštani sela Golubinci pripremaju maske vezane za aktuelne društvene teme. Organizator mačkara je Hrvatsko kulturno-prosvjetno društvo Tomislav uz podršku mesne zajednice Golubinci, a generalni pokrovitelj je opština Stara Pazova. Za vikend se igraju utakmice 17. kola Banka Poštanska štedionica Superlige Srbije. Odbojkašica Jedinstva dočekaće sutra na svom terenu ekipu Tenta iz Obrenovca, a utakmica počinje u 19 časova u hali Jedinstvo. Odbojkaški klub Mladinac iz Novih Banovaca u nedelju 19. februara ugostiće AS Batajnicu, takođe u hali Jedinstvo od 18 časova. Odbojkaši Jedinstva odigraće utakmicu 17. kola Superlige u Ljigu protiv ekipe Spartak Ljig od 19 časova. Vreme sutra malo umereno, oblačno i toplo, a slaba kratkotrajna kiša se očekuje ponegde u Banatu. Najniža jutarnja temperatura od -1 do -8, najviša dnevna kod nas do 17 stepeni. Pratili ste vesti radio televizije Stara Pazova. Hvala na pažnji i želimo vam prijatno veče.